Uz podršku Evropske unije, razvojni program EU Pro je otvorio nagradni likovni konkurs za učenike srednjih škola i gimnazija iz 99 gradova i opština na temu Srbija u Evropskoj uniji, čime ćemo obogatiti Evropsku uniju. Cilj ovog konkursa je da podstakne mlade da prepoznaju i na kreativan način predstave ono čime će Srbija sa društvenog, kulturnog i privrednog aspekta doprineti Evropskoj uniji. Takođe, organizovanjem konkursa EU Pro nastavlja 12 godina dugu tradiciju koju su u Južnoj i Jugozapadnoj Srbiji uspostavili evropski razvojni programi koji su mu prethodili, pružajući tako podršku kreativnom stvaralaštvu mladih. Ovogodišnja tema pred srednjoškolce stavlja zadatak da razmišljaju o aktivnoj ulozi Srbije u procesu evropskih integracija i da, imajući u vidu našu bogatu istoriju, tradiciju, kulturno nasleđe, ali i savremeno društvo koje živi i promoviše ključne evropske vrednosti, predstave one kvalitete kojima će Srbija obogatiti Evropsku uniju. Najbolji radovi po oceni žirija naći će se na stranicama kalendara EU Pro za 2019. godinu, dok će njihovi autori biti nagrađeni laptop i tablet računarima i mobilnim telefonima. Putem konkursa EU Pro poziva i škole da organizuju interna školska takmičenja, a ona koja se bude pokazala kao najbolja u angažovanju i organizaciji dobit će kao nagradu laptop i projektor. Konkurs je otvoren do 15. novembra 2018. godine, a proglašenje pobednika, dodela nagrada i promocija kalendara biće organizovani u decembru.